U policijskoj akciji Omerta koja traje od marta u Banja Luci uhapšeno 7 lica, dok se za troje još traga. Oni su uhapšeni zbog sumnje da su se bavili proizvodnjom i prometom droge, saopštio je načelnik policijske uprave Banja Luka Đurica Vukelić. Pretreseno je 10 lokacija, a RTRS nezvanično saznaje da su uhapšeni Aleksandar Miletić, Marinko Damjanović, Boris Grujić, Nemanja Kerezović, Aleksandar Antonić, Nemanja Milinković i Mladen Gajić, svi iz Banja Luke. Dio lica odranije je već poznat policiji, osim neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga. Nakon pretresa na više lokacija koje su koristili osumnjičeni, pronađeno je i oružje. Oduzeta imovina biće predmet finansijske istrage, saopšteno je iz Banjalučke policijske uprave. U okviru planiranih aktivnosti je pronađeno i oduzeto oko 1660 grama bijele praškaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu kokain, oko 400 grama zelene biljne materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu marihuanu, više digitalnih vaga, dvije vojne puške, pištolj, više komada municije, zatim veća količina novca, jedan automobil i dokumentacija o imovini. Za tri lica obuhvaćena današnjom istragom intenzivno se traga, dok je lice SK uhapšeno 2. avgusta u pritvoru. Za dva lica je raspisana Interpolova potvrdnica, za jednim licem će biti danas raspisana potvrdnica. Osumnjičeni će biti sprovedeni u nadležnost Banjalučkog okružnog javnog tužilaštva uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu.